Islamolog Darko Tanasković ocjenio je da oglašavanje islamske zajednice u BiH o deklaraciji sa Svesrpskog sabora predstavlja kontinuitet njenog političkog, unitarističkog i antisrpskog djelovanja. Saopštenje Kancelarije za odnose s javnošću Rijaseta Islamske zajednice u BiH o opasnosti koju bi predstavljala realizacija stavova iz deklaracije Svesrpskog sabora u sazvuči je s onim što je i ovog puta neovlašćeno da predsjedništva BiH na sjednici Savjeta bezbednosti Ujedinjenih nacija, a posvećeno stanju u BiH, nedavno iznio njegova bošnjački član Denis Bećirović, rekao je Tanasković. Bečirović je istekao je Tanasković, sada išao dotle da je deklaraciju sa Svesrpskog sabora proglasio planskim dokumentom za aneksiju Republike Srpske, bezočno upotrebivši čak radi pojačavanja utiska njemački termina Anschluss, kojim se označava Hitlerovo pripajanje Austrije Trećem rajhu 1938. godine. Oglašavanje islamske zajednice ovom pitanju, koje se nikako ne može smatrati vjerskim ili duhovnim, nikoga ne treba da iznenadi i predstavlja kontinuitet njenog političkog, unitarističkog i objektivno antisrpskog angažovanja, smatra Tanasković. On je naveo da je, kada je 2012. godine Husein Kavazović na mjestu poglavara islamskih vjernika u BiH zamijenio višestruko kompromitovanog Mustafu Cerića, a postojala je nadam da će on islamsku zajednicu voditi na način primjereni njenoj religijskoj misiji, što je i sam najavljivao. A pokazalo se međutim da je Efendija Kavazović postapeno zaoštravao svoju javnu retoriku i sve češće stupao na tle politike, što pokazuje da nažalost antisrpsko predeljeje kamuflirano navodnim probosanskim patriotizmom predstavlja transistorijsku konstantu djelovanja islamske zajednice u BiH i da nije determinisano personalnim rješenjima na njenom brhu rekao je Tarasković On je podsjetio da je ustavom Islamske zajednice BiH iz 1969. godine iz starog naziva ove vjerske organizacije Islamska vjerska zajednica izbačena tribut vjerska